Evropska unija i dalje nastavlja kroz projekte ulagati sredstva u rekonstrukciju ili potpunu izgradnju kuća koje su oštećene u poplavama, a još uvijek čekaju na obnovu u Bosni i Hercegovini. Prije 10 dana i administrativna služba grada Bijeljina obaviještena je o tome da krene u formiranje komisije, te da blagovremeno dostavi spiskove kuća koje je neophodno u cijelosti izgraditi. Koordinator projekta Vlado Simeunović kaže da je zahtjevano i urađeno. Obavljena je i procedura na terenu, pa se na spisku našlo 48 kuća. Ja se nadam da će ljudi koji su na tom spisku popuniti prijave u ovom periodu između 9.10. i 9.11. To se odnosi također na obnovu kuća koje nisu u tom periodu obnovljene. Ja se nadam da će ukupno biti nekih možda 150 kuća i aplikacija. Ono što je vrlo važno, mi smo formirali našu komisiju koja je u ovom periodu priprema svu dokumentaciju, pripremila dokumentaciju, dostavila na određenu lokaciju mjesne zajednice, oglasili smo na web sajtu, oglasili smo na našoj oglasnoj tabli, pozvali telefonom sve ljude koji su na spiskovima i oni umeđu vremenu već prikupljaju određenu dokumentaciju koja je nužna. To su pre svega dokazni materijali koji se odnose na onaj period iz 2014. godine. U projekat obnove ući će samo stambeni objekti za koje je utvrđeno da je šteta nastala za vrijeme poplava 2014. godine, odnosno da se nalaze u zapisniku i elaboratu katastra štete. Kada vlasnici stambenih objekata predaju aplikacije, bit će formirana komisija koju će činiti najmanje 4 člana i to predstavnici Gradske uprave Centra za socijalni rad, UNDP-a i IOM-a. I na taj način će biti izvršeno odabir onih koji su ispunili uslove ovog projekta, pojašnjava Simeunović i dodaje da će nakon toga biti određeni rok za žalbu. Sva lica koja su na bilo koji način ranije koristila pomoć UNDP-a, odnosno sredstava Europske unije, ne mogu ponovo aplicirati. Ovo se odnosi samo za one koje nisu uopšte koristili sredstva po bilo kojoj osnovi, da li UM-a ili UNDP-a, samo takva lica, odnosno samo takva domaćinstva. Koliko će sredstava namijenjenih obnovi kuća nakon poplava iz granta Evropske unije pripasti Bijeljini, zavisi će od broja aplikacija, odnosno onih lica koja budu ispunjavala sve uslove propisane projektom, ali i od toga koliko će grant biti u prilici da izdvoji sredstava, s obzirom da kao sufinansijer učestvuje u projektu uz učešće od 5.000 maraka za svaki objekat koji je potrebno obnoviti ili u potpunosti rekonstruisati, te da obezbedi svu neophodnu tehničku dokumentaciju. Najviše oštećenih kuća tokom poplava je u Savskom pojasu, napominje Simeunović. Osim toga što pravimo kuće, popravljamo kuće, za sve korisnike će biti obezbeđen jedan mali grant u obliku, ajde da kažem, ekonomskog osnaživanja tog domaćinstva, tako da će UNDP, odnosno Evropska unija i IOM, donirati da li tehnička sredstva u obliku, ne znam ni ja, staklenika ili će neku mašinu kupiti i slično, tako da je u stvari ovaj projekat mnogo kompletniji u odnosu na one prethodne. U realizaciju ovog projekta ušlo se 9. oktobra. U gradskoj upravi očekuju da će sve neophodne procedure biti završene do početka građevinske sezone naredne godine, za kada je i predviđeno da na terenu počne rekonstrukcija i obnova kuća oštećenih u poplavama.